Elektronski karton koji je valjevska stomatologija nedavno počela da koristi sadrži sve neophodne podatke važne za medicinsko, izveštajno, finansijsko i statističko praćenje pacijenta. Posebna pažnja je posvećena kompletnosti podataka o socijalnom osiguranju. Karton ima šemu za status mlečnih, stalnih zuba, uključujući i parodontalni status. U njega se pored statusa unose pružene usluge, naziv usluge, početna i konačna dijagnoza po međunarodnoj klasifikaciji bolesti. Evidentira se ime stomatologa i administratora kao i cena. Ovim programom maksimalno je olakšan rad stomatologa i sestara. Doktorka Snežana Ivanović, načelnica stomatologije, naglasila je da će se sa instaliranjem novog rentgen aparata ortopana i njegovog softvera dobiti mogućnost povezivanja sa stomisom i dobijanja snimaka direktno u ordinaciji. Ovakav program postoji još na stomatološkim fakultetima u Beogradu i Novom Sadu, u Beogradskom domu zdravlja Vračar, a polako je počelo i uvođenje u druge domove zdravlja. Nabavku stomatološkog informacionog sistema ova služba je obezbedila iz sopstvenih sredstava. Parcijalno se menjaju prozori na stomatologiji, a pri kraju su i radovi u prizemlju zgrade, gde će se nalaziti savremena oralna hirurška sala, rentgen kabinet i dve ordinacije za ekstrakciju zuba.